Na programu televizije Hram na Vidovdan 28. juna u 21.20 časova bit će premijerno prikazan dokumentarni film Duboka dolina koji osvetljava strašne zločine počinjene nad srpskim narodom tokom bugarske okupacije u Prvom svjetskom ratu. Režiju ovog potresnog filma potpisuje istoričar Đorđe Bojanić uz tehničku podršku đakona Dejana Jovanovića, dok je narator Boban Kocev, poznati voditelj Radio Glasa Niške eparhije. Pre tri godine, prvi put je organizovan krsni hod do Duboke doline u Surdulici, mjesta gdje su tokom Prvog svjetskog rata stradali mnogi Srbi od ruku bugarskih okupatora. Organizatori su se suočili sa zastrašujućom realnošću, obeležje ovog stradanja bilo je zapušteno, obraslo u travu i šiblje. Ipak, entuzijasti su uspjeli da očiste područje i postave prvu tablu sa natpisom koja objašnjava šta se tu dogodilo. Film Duboka dolina ima za cilj da osvjetli zaboravljene zločine i da podsjeti na stradanja srpskog naroda. Na snimanju filma učestvovali su brojni stručnjaci, a projekat je podržan od strane države Republike Srbije. Prikazivanje ovog filma predstavlja značajan korak ka očuvanju kulture sećanja i podizanju svesti o historijskim događajima koji su oblikovali srpsku prošlost.